Nisam za staro gvožđe, bio je prvi Alićev komentar nakon osvajanja srebra na Europskom dvoranskom prvenstvu u Göteborgu. Poslao je Hamza poruku svima onima koji su ga bili otpisali. Moje još nije prošlo, ja mogu da još pružim dobru karijeru do Rije. To ko misli, zeznuje se, jer mogu imati svi na ovom svijetu uvjete, mogu imati talenat, ali ne mogu imati onu upornost koju sam ja imao. Ostaće zapisano da je Alić osvojio prvu veliku evropsku medalju od osamostaljenja Bosne i Hercegovine i to upravo na dan njene nezavisnosti, no uspjeh je postigao bez adekvatne podrške države i velikih sponzora. Ja se nadam da ovaj rezultat bi trebao neke ljude da jednostavno potakne i da im da do znanja da je ovo ipak mala zemlja i da je ovo disciplina gdje ja garantujem da može u budućnosti da bude tradicionalan jedan sport. Nakon Göteborga Alić planira kratki odmor, a potom nastavlja pripreme za naporno atletsko ljeto. Kruna ove sezone jeste to svjetsko prvenstvo koje će se održati u Moskvi u avgustu mjesecu i gdje bi želio i gdje ću dati sve od sebe ako Bog da se što bolje plasiram i ostvarim isto tako jedan dobar plasman i rezultat na tom prvenstvu. Evropsko srebro kruna je karijere sjajnog bacača kugle i člana atletskog kluba Zenica. Iako se prije samo nekoliko mjeseci planirao povući, medalja sa Evropskog dvoranskog prvenstva kaže vratila mu je samopouzdanje i želju da pokaže da je još spreman za velike domete.